U prvom javljanju Nevena je već rekla o čemu će govoriti u ovom drugom, a to je 9. memorijalni padobranski kup 5 zvijezda. U narednim minutama Nevena i njen gost pričaju o tome. Dobro jutro tebi, Nevena, još jednom, a dobro jutro i tvom gostu. Dobro jutro još jednom, Željana, tebi. Dobro jutro i našim poštovanim gledaocima. Jeste, ovaj kup je počeo juče, a održava se i danas i sutra. Šta je sve to predviđeno, pitaćemo moga gosta. Zorane, dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Evo, malo je ružno vrijeme, oblačno, očekujemo i kišu da počne padati. Da li ćete moći izvesti vaše skokove i šta je sve to predviđeno da se dešava danas, ali i sutra ovdje? U principu mi gledamo da izvedemo onaj minimum koji smo zamislili, znači najmanje 3 skoka za takmičenje. Pa evo, u principu, znači, meto uslovi su oni koji određuju čitavu priču, tako da evo, po nekoj radarskoj slici mislimo da ćemo u toku subote, odnosno nedelje, uspjeti uraditi ono što smo zamislili za minimum. Ko su sve učesnici na ovom kupu, odakle sve dolaze? Imamo ljude iz Osijeka, imamo ljude iz Prijedor, Banja Luka, imamo pripadnike 63. padobranske brigade, imamo 2 ekipe, znači iz Niša. To su tradicionalni učesnici. Dosta ljudi je otkazalo s obzirom na mete uslove. Nama je najbitnije da održimo memorijalni kup, s obzirom da prošle godine nismo ništa uradili. Korona i sve ostalo utjecalo je na nas kao i na sve ostalo. Znači, tako da mislimo da ćemo, evo, ostalo smo to za oktobar, nismo htjeli za čitavo ljeto i drugi su organizatori pravili svoje takmičenje. Tako da smo mi, evo, za oktobar koji nas nikad nije do sada iznenadio, evo, do sada. Pa vidjet ćemo, nadamo se da ćemo biti u stanju da izvedemo bar minimalno što smo planirali. Ono što će se svakako desiti jeste sutra pomen vašim kolegama, zbog čega se svakako ovaj kup i dešava. Jeste, znači ujutru kao i svaki put, znači ovo je 9. memorijalni padobranski kup 5 zvijezda, kao i svaki put do sada, obično odemo na mjesto pada aviona gdje su nam kolege nastradile u toj tragičnoj nesreći 2012. u 20. maja. Ujutru odlazimo na mjesto pada, zapalit ćemo svijeće, okupiti se, nekakav ceremonijal koji svake godine održavamo i održat ćemo ih sutra. Nakon toga, ako vremenski uslovi dozvole, održat ćemo ostatak takmičenja, odnosno onaj program koji smo planirali. Kako je inače interesovanje za padobranstvo ovdje u Banja Luci? Izuzetno je popularno za ljude koji su čuli. Međutim, važno je istaći da veoma malo ljudi zna za padobranstvo u Republici Srpskoj, odnosno samoj Banja Luci. Banja Luka je jedini padobranski centar u Bosni i Hercegovini koji se bavi obukom novih padobranaca, obukom učenika, tandem skokovima. Jako puno ljudi koji su spoznali činjenicu da ima nešto takvo u ponudi grada Banja Luke, dolazi ne samo iz Banja Luke, nego i Tuzle, i Mostara, Sarajeva, a veoma je veliko interesovanje, međutim i malo i sama činjenica da je Banja Luka grad od 250-300 hiljada stanovnika govori sama o tome da jednostavno ljudi znaju za to i prepoznaju naš potencijal. Svakako svi koji žele mogu da dođu ovdje kod vas, da vam se obrate za pomoć i vi ćete ih uputiti dalje. Jeste, upravo svi oni koji žele da se oprobaju u padobranskom sportu, znači imamo u ponudi tandem skok, obuku učenika, znači ove godine smo imali 30 učenika koji svoje prve skokove odradili od maja mjeseca pa prema ovamo. Svakako evo u ovom prilikom pozivamo sve ljude koji misle da mogu možda eventualno da se oprobaju u tom sportu, da dođu i da probaju. Hvala puno na izdvojenom vremenu i svakako puno sreće vama i vašem klubu. Želimo i dalje u radu. Hvala vama i evo pozivam sve gledalce da dođu sutra, odnosno danas, da nam se pridruže ovdje, vide kako to izgleda. Hvala.
Poštovani gledalci, kao što ste mogli da čujete, 9. memorijalni klub 5 zvijezda održava se ovdje na sportskom aerodromu u Zalužanima i mi ćemo iskoristiti priliku i preporučiti da dođete i budete dio ovog događaja. Svakako preporučit ćemo vam i da uživate u ostatku vikenda. Dosta je dešavanja u Banja Luci, pa vi izaberite nešto za sebe. Mi vam šaljemo veliki pozdrav iz Banja Luke.